Predstavnike Udruženja distrofičara Cazin sutra će u svom kabinetu primiti i premijer Unsko-Sanskog kantona. Obuka za personalne asistente za osobe sa invaliditetom tema je za sutra najavljenog prijema. Doznajemo u udruženju. U okviru implementacije projekta Servis personalne asistencije za osobe sa invaliditetom u Cazinu, Cazinsko udruženje distrofičara organiziralo je prošle godine obuku za personalne asistente za osobe sa invaliditetom. Sa ovom obukom biće nastavljeno i ove godine. Projekat se implementira u okviru programa razvijanje servisa podrške za samostalan život osoba sa invaliditetom, istakao je Hasmir Delić, projekt koordinator u udruženju distrofičara Cazin i predsjednik ovog udruženja. Radi se o servisima podrške za osobe s invaliditetom, za samostalan život i samostalno funkcionisanje. U našem slučaju to je bila obuka za funkcionisanje servisa personalne asistencije za osobe s invaliditetom. To je naš bio